Na Kosovo je danas iz Sirije vraćeno 110 osoba, među kojima ima i džihadista koji su otišli da se bore u toj zemlji, saopštile su privremene institucije u Prištini. U ranim jutarnjim časovima organizovana je važna i osetljiva operacija, tokom koje je kosovska vlada uz pomoć SAD-a vratila 110 svojih državljana iz Sirije, saopštio je kosovski ministar pravde Abelard Tahiri na konferenciji za medije. Tahiri nije precizirao kakva je uloga SAD-a u toj operaciji, ali je avion sa američkom zastavom viđen na aerodromu u Prištini dok je operacija trajala, preneo je Reuters. Iz Prištine je saopšteno da je među vraćenim osobama 4 boraca koji su odmah uhapšeni, kao i 32 žene i 74 dece, uključujući 9 njih bez pratnje roditelja. Više od 300 osoba je sa Kosova otišlo u Siriju od 2012. a ubijeno je 70 muškaraca koji su se borili na strani militantnih grupa, navodi Reuters. Sjedinjene Američke Države pohvalile su Prištinu za vraćanje svojih 110 građana iz Sirije, saopšteno je danas iz ambasade SAD-a u Prištini.